Košarkaši Požarevca nastavili su pobednički niz na gostujućem terenu i u okviru šestog kola savladali neugodnu ekipu ZKS iz Rače rezultatom 89-63. Indisponirani domaćin nije mogao ništa protiv furioznih Požarevljana, a pogotovo nisu imali rešenja za šuteve sa poludistance Starinčevića i Golea. U narednom sedmom kolu ekipa Požarevca će tražiti prvu pobedu na domaćem terenu. U goste dolazi iskusna ekipa Čačak 94 iz Čačka. Utakmica se igra u subotu 16. novembra u hali sportova sa početkom u 15 sati i 30 minuta.